Na samom početku sednice usvojen je statut opštine Čajetina, nakon što je uz određene preporuke od strane nadležnog ministarstva u pojedinim članovima korigovan. Promenili smo 4 člana, odnose se na grb i zastavu opštine Čajetina, na status zaslužnog građanina, na još nekoliko izmena koje su predviđene ovim statutom. Mi smo sve te preporuke, odnosno sugestije ministarstva, ispunili, uneli, dopunili postojeći statut i danas smo ga još jedan put usvojili, tako da današnji dan opština Čajetina dobija najviši pravni akt na osnovu koga će dalje raditi, a na osnovu instrukcije ministarstva za lokalnu samoupravu. Odbornici su usvojili odluku o izmeni plana generalne regulacije naseljenog mesta Čajetina sa naseljenim mestom Zlatibor, prva faza. Taj postojeći plan biće dorađeno sve u interesu opštine Čajetina, u interesu investitora koji dolaze i grade na Zlatiboru. Odnosit će se nešto na izmenu i parkiranja i koeficijenata, ali to će biti predmet neke naredne sednice kada ćemo završiti taj plan. Usvojili smo i odluku o izmeni 2 detaljna plana. Jedan se odnosi na područje oko možda jednog od najboljih hotela u Srbiji, to je hotel Tornik na Zlatiboru. Tretirat će se sam hotel sa obraćajnice i nekoliko parcela oko hotela, tako da će sigurno ovaj prostor dobiti neku novu dimenziju. Na zahtjev muzeja Staro selo u Sirogojno doneli smo odluku o izradi prostornog plana. Naravno, muzej Staro selo i Sirogojna želi da dogradi svoj kompleks sa određenim objektima koji su našli, kupili. Potrebno je da urade plan i na osnovu tog plana da prošire ovaj kompleks. Jedna od važnih tačaka bila je davanje saglasnosti na lokalni plan upravljanja otpadom za period od 2019. do 2028. godine. Predsednik Skupštine opštine Čajetina Miloje Rajović se nada da će ova lokalna samouprava biti među prvim u Srbiji koja će uspostaviti sistem razdvajanja otpada na samom mestu nastanka. Donosimo ovaj plan novi do 2028. godine, a koriste se a naslonit će se na iskustva švedske vlade. Sigurno da ćemo uspjeti u narednom periodu da izvršimo određenu selekciju, što je problem za čitavu Srbiju, da izvršimo selekciju tog otpada i da će moći taj otpad da se razdvaja na mestu nastanka, što je suština, da ćemo moći da edukujemo našu decu u našim dečjim vrtićima, decu u našim školama, da se selekcija otpada vrši na samom početku i da ćemo taj selektovan otpad moći dalje da odvozimo našu regionalnu deponiju, koja po meni jedina funkcioniše u Srbiji, tako da smo mi, Zapadna Srbija, jedini ljudi koji nešto radimo po tom pitanju. Sve ono što se danas dešava u Srbiji, protesti i demonstracije protiv vlasti, prenelo se i na lokalni parlament. Došlo je do određenih polemika između predsednika opštine i opozicionog odbornika vezano za tačku dnevnog reda koja se odnosila na oslobađanje od plaćanja naknade za uređenje građevinskog zemljišta, dečijeg odmarališta Golija na Zlatiboru.